večera sa vama, Eldar Hurić. Dobro večer. U Dnevniku 2 Radio Televizije Tuzlanskog kantona objavljujemo. Da li će 1. maja na snagu stupiti izmjene Ustava Federacije Bosne i Hercegovine kojima je omogućeno da mandatara za sastav vlade Federacije može birati predsjednik Federacije? Mišljenje Venecijanske komisije bi bilo jedino relevantno mišljenje s obzirom na sve prakse kako se biraju sudije ustavnih sudova u Evropskoj uniji. U KC-u Tuzla izvedena srodnička transplantacija bubrega. Davalac bubrega je bila majka, a primalac 28-godišnji sin. Ramo Isak svečano dočekao Munjića i Selmanovića. Postrojen policijski vod, uposlenici aplaudirali. Takvi ljudi ne mogu biti na dužnosti jer kompletna policija gubi kredibilitet kod građana. Oglasio se gradonačelnik Srebrenika. Lažni pozivi za rekrutaciju unose paniku među građanima. Zasjedali članovi zakonodavno-pravne i komisije za obrazovanje i nauku Skupštine Tuzlanskog kantona. Usvojili smo odluku o spajanju dvije srednje škole, Mješovita srednja rudarska škola Tuzla i Mješovita srednja građevinsko-geodetska škola Tuzla. Sutra u Bosni i Hercegovini umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Dok se u Bosni i Hercegovini vodi akcija na suzbijanju organizovane kriminalne grupe koja je imala namjeru, kako kažu, preuzeti državu, vode se i bitke u oba doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Jedna se odnosi na odlučivanje o imenovanju nedostajućeg sudije Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Druga odlučuje o tome da li će 1. maja na snagu stupiti izmjene Ustava Federacije Bosne i Hercegovine kojima je omogućeno da mandatara za sastav vlade Federacije može izabrati predsjednik Federacije Bosne i Hercegovine. Imenovanje Marina Vukoje za sudiju Ustavnog suda Bosne i Hercegovine sve je izvjesnije, ističu iz opozicionih stranaka u zastupničkom domu parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Smjenama pojedinih i imenovanjem novih članova u komisiju za izbor i imenovanja ovog zakonodavnog tijela, iz opozicije tvrdi da je taj put konačno i otvoren. S tim u vezi Mahir Mešalić, predsjednik kluba zastupnika Demokratske fronte u zastupničkom domu parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, podnio inicijativu da se odlučivanje o imenovanju nedostajućih sudija Ustavni sud Bosne i Hercegovine odgodi do donošenja mišljenja Venecijanske komisije. Mi smo to zatražili iz razloga jer ovdje želi da se spinuje, da se sudije biraju na etničkom principu, što je naravno van pameti, tako se naravno ni po Ustavu Federacije ne bira, međutim, naravno na insistiranje HDZ-a u cilju da proguraju Marina Vukoju Ustavni sud Bosne i Hercegovine, a imajući u vidu napad na Ustavni sud od strane Milorada Dodika i Dragana Čovića, mi smatramo da treba sačekati. Inicijativu je Mešalić ističe uputio je prema ambasadorima Kvinte, OHR-u i OSC-u. Kaže da su uputili apeli prema svim parlamentarnim klubovima u zastupničkom domu parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine da se sačeka mišljenje komisije te da se nakon toga pristupi biranju sudija Ustavnog suda. Sudija Ustavnog suda treba da bude neko kompetentan, a ne da ga bira komisija za izbor i imenovanje ili da stavlja jednog kandidata. Pazite, tamo ima više kandidata koji su zadovoljili kriterijume. Međutim, ono što se dešava je da HDZ želi u parlament da postavi samo jednog kandidata ispred parlamentaraca. Istovremeno, šef kluba Bošnjaka u Domu naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, Muamer Zukić, je u ime većine članova kluba koji su 12. aprila ove godine podnijeli amandman na Ustav Federacije uputio visokom predstavniku zahtjev za donošenje odluke kojom se prolongira rok za stupanje na snagu amandmana na Ustav Federacije. Podsjećamo, Schmidt je prošle godine donio odluku kojom je deblokirao imenovanje nove vlade nakon 4 godine tehničkog mandata prethodne vlade. Također, 27. aprila prošle godine nametnuo je amandman na Ustav Federacije kojim se mijenja način imenovanja nove vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Ja sam uputio poziv, prijedlog visokom predstavniku da se taj rok prolongira jer apsolutno nema nikakvog pritiska da on bude sad vezan za 1. maj jer se ovo odnosi na formiranje vlasti 2026. godine, tako da apsolutno nikakvog pritiska nema. I sad je li to opet neka režija i ranije smo imali utisak da je prilike mnogo toga iscenirano i da je ovaj poziv samo još jedno opravdanje zato što zapravo neće produžiti rok visoki predstavnik, niti će aktualna većina pristupiti
razmatranju i usvajanju amandmana koje smo mi ponudili. Zukić ističe da rješenje koje je klub Bošnjaka predložio ne odstupa od onoga što je Schmidt predložio u kontekstu same strukture. Mi smo u našem amandmanu predvidjeli potpuno isključenje Doma naroda, ne samo pozicija HDZ, ali Hrvatskog naroda, apsolutno Doma naroda, da tu nemaju priliku ili mehanizam ni Bošnjaci, ni Srbi, ni Hrvati, nego da se potvrđuje na većini u predstavničkom domu. Da su mogle stranke u parlamentu federacije da se dogovore oko ustavnih promjena, one bi se do sad dogovorile. Tako da ja smatram da je potpuno nepotrebna ta izjava gospodina Schmidta, jer on vrlo dobro zna da je kratak rok i da će HDZ opstruirati bilo kakvo rješenje koji vodi ka više građanskoj državi nego etničkoj. Prema Schmidtovom amandmanu za potvrđivanje nove vlade je potrebna većina glasova u zastupničkom, a potom većina u Domu naroda, s tim što je visoki predstavnik odredio da je uvjet da protiv ne glasaju 3/5 ili više delegata u jednom ili više klubova naroda. Da li će se na ovaj način birati vlada federacije ili će ipak visoki predstavnik dati još jednu šansu parlamentarcima da dođu do rješenja, ostaje da vidimo u narednoj sedmici. A pitali smo Vehida Šehića, političkog analitičara, da li je izvjesno da će izmjene Ustava koje je nametnuo visoki predstavnik prošle godine ostati na snazi? Dobro je što on ostavio rok. Obično odluke visokog predstavnika stupaju na snagu kad se objavi na službenom sajtu visokog predstavnika. Na vlastima je u Bosni i Hercegovini da to implementiraju koliko mogu sami da prihvate to pa da prođe jednu određenu parlamentarnu proceduru. Tako je slično bilo i sa izbornim zakonom. Ostavi određeni rok. Ukoliko oni to ne urade, ona će stupiti na snagu i onda će se morati po odluci visokog predstavnika apsolutno postupiti i ja očekujem od vlasti ukoliko ne urade na vrijeme, a čisto sumnjam, kratak je rok. Znamo kakva je situacija u federalnom parlamentu, tako da će njegova odluka postati sastavni dio zakona i morat će se po njoj postupiti. U Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla je izvedena srodnička transplantacija bubrega. Prema riječima načelnika klinike za urologiju doktora Sameda Jagodića, davalac bubrega je bila majka, a primalac 28-godišnji sin. Operativni i postoperativni tok je protekao uredno, a donor i transplantirani pacijent su stabilnog zdravstvenog stanja. Direktor UKC-a Tuzla, profesor dr. Šekibu Mihanić, je istakao da UKC Tuzla ostaje lider u transplantacijskoj medicini Bosne i Hercegovine, ali unatoč postojanju entitetskih zakona i interesu za potpisivanje donorskih kartica, broj transplantacija organa i dalje je izuzetno mali, zbog čega je potrebno kontinuirano raditi na svijesti javnosti o značaju doniranja organa. A transplantacija ili presađivanje organa je u cijelom svijetu i kod nas prihvaćen i uspješan način liječenja bolesnika kod kojih je iz nekog razloga došlo do nepovratnog otkazivanja funkcije za život neophodnog organa. Nakon 3 godine na UKC-u Tuzla urađena je transplantacija jetre, nakon toga transplantacija rožnjače i bubrega, a o ovoj temi u večerašnjoj emisiji u fokusu govori profesor dr. Zija Hrifatbegović, šef odjela opšte abdominalne hirurgije UKC-a Tuzla. Emisija je na programu odmah nakon dnevnika. Od 23 osobe koje su uhapšene u akciji Black Tie 2, samo njih 3 je ostalo u pritvoru, odnosno sud je odlučio da tokom istrage u pritvoru ne zadrži 15 osoba od 18 za koje je zatražena ova mjera, a za 5 osoba tužilaštvo Bosne i Hercegovine nije ni tražilo pritvor, ali jeste mjere zabrane. Odlukama suda Bosne i Hercegovine je utvrđeno da za ukupno 15 osoba postoji osnov sumnje da su počinili krivična djela, a da za preostalih 8 nema. U pritvoru je ostao Adnan Smajlović, kojeg je tužilaštvo Bosne i Hercegovine okarakterisalo kao vođu grupe u Bosni i Hercegovini koja se bavila pranjem novca iz kartela Tito i Dino. Oni, odnosno osim njega, jednomjesečno zadržavanje je određeno i uposlenici zemljiške bolnice Aidi Halač i Sančezu Jukiću.
Nakon što je sud Bosne i Hercegovine odlučio da ne postoji osnovana sumnja tužilaštva Bosne i Hercegovine da se prvi čovjek Federalne uprave policije Vahidin Munjić i šef specijalne jedinice Federalne uprave policije Mustafa Selmanović počinili krivična djela zbog kojih bi im bio određen pritvor, upriličen je svečani doček za njih dvojicu. Prilikom dolaska u prostorije FUP-a Munjića i Selmanovića je dočekao federalni ministar unutrašnjih poslova Ramo Isak. U njihovu čast su postrojeni vodovi specijalne policijske jedinice i jedinice za podršku. Bivši federalni ministar unutrašnjih poslova Mehmed Žilić u izjavi za radio televiziju Tuzlanskog kantona podsjeća da je dužnost policije da obezbijedi sigurnost građanima te da je trebao suspendirati one za koje se sumnja da su imali veze sa krivičnim djelima iz akcije Black Tie 2. Ako iole sumnja po pitanju krijumčarenja i upotrebe droge, a pošto je učestvovala Europol policija i DIA američka koja je specijalizovana za to, znači bilo, to nisu neozbiljne stvari, to su vrlo ozbiljne stvari koji utvrđuju te narkokartele koji djeluju preko naše države, jer poznata je bila balkanska tura preko Bosne i Hercegovine i tako dalje. Znači po mom mišljenju, automatski ministar unutrašnjih poslova je trebao suspendirati ljude koji su bilo kakvog dodira imali sa takvim poslovima. A onda po okončanju ukupnog postupka sudskog da vidimo ko je bio kriv, ko nije bio. Ali takvi ljudi ne mogu biti na dužnosti jer kompletna policija gubi kredibilitet kod građana. Policijski službenici Uprave policije MUP-a TK su u okviru redovnih poslova i zadataka pod nadzorom kantonalnog tužilaštva Tuzlanskog kantona izvršili pretrese u Tuzli, Gračanici, Lukavcu i Srebreniku. Pretresom vozila BMW X5 koje koristi lice AH rođen 1988. godine iz Živinica, a koji je izvršeno po naredbi za pretresanje općinskog suda u Lukavcu, u vozilu su pronađeni privremeno oduzeti mobilni telefoni, novac u različitim valutama i apoenima, te pakovanja PVC folije u kojima se nalazi bijela materija koja asocira na opojnu drogu, ukupne težine oko 9 kg. Vozilo BMW X5 je također oduzeto. Pretresanjem ostalih objekata i lica, pored navedenog, pronađeni su i privremeno oduzeti predmeti, i to 16 manjih PVC pakovanja sa sadržajem bijele praškaste materije koja asocira na opojnu drogu, 3 digitalne vage, pakovanje od PVC folije sa sadržajem biljne materije, drobilice kao i drugi predmeti i tragovi koji se dovode u vezu sa izvršenjem krivičnih djela. AH je danas uhapšen zbog postojanja osnova sumnje da je počinio krivično djelo neovlaštena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga, te će isti nakon kriminalističke obrade u zakonskom roku biti predat u nadležnost kantonalnog tužilaštva Tuzlanskog kantona. Radi se dakle o nastavku planskih aktivnosti koje su nedavno rezultirale oduzimanjem veće količine opojnih droga, kada je oduzeto dakle u Gračanici 70 kg, a u Tuzli 10 kg opojne droge. A po društvenim mrežama ovih dana se šire dokumenti koji pozivaju na rat. Danas se povodom lažnih poruka kojim je putem Facebooka navodno civilna zaštita grada Srebrenika pozivala muškarce da se jave u MUP zbog regrutacije i dodjele oružja, oglasio se gradonačelnik Srebrenika Adnan Bjelić. Istaknuo je da se grad Srebrenik zajedno sa civilnom zaštitom distancira od lažnih poruka koje se šire putem društvenih mreža. Ove poruke koje izazivaju uznemirenost među stanovništvom odmah su prijavljene nadležnim organima u Ministarstvu unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona i Tužilaštvu Tuzlanskog kantona. A danas je održana sjednica predsjedništva Saveza ratnih vojnih invalida Tuzlanskog kantona. Razmatrana je aktuelna politička situacija te rezolucija o genocidu u Srebrenici koja bi 2. maja u Generalnoj skupštini Ujedinjenih naroda trebala zaokružiti priču o najstrašnijem zločinu na evropskom kontinentu od 2. svjetskog rata, ukoliko bude usvojena glasanjem zemalja članica UN-a. Predsjedništvo Saveza je najavilo i mogućnost protesta pred zgradom vlade Federacije Bosne i Hercegovine ukoliko do 1. jula ne bude izmijenjen zakon o osnovnim pravima boraca. Slušamo da se šire notorne laži da je samom rezolucijom optužen jedan narod, odnosno srpski narod. Ni u jednoj rečenci ni tri riječi ne stoji u toj rezoluciji da optužuju se kolektivni narod. I
tvrde da se targetira srpski narod, što je notorna laž, i nadamo se da će ova rezolucija se usvojiti i da će konačno staviti tačka na genocid, da je čitav svijet priznao šta se dešavalo u julu 95. u Srebrenici, odnosno da je to potvrđeno da je to bio genocid. A kad su pitanje novčane prinadležnosti, odnosno lična i porodična invalidnina, je usklađivanje zakona sa zakonom PIO članom 80, gdje bi se osnovica za obračun invalidnina bila ista kao i osnovica u PIO. Kako se obračunaje penzionerima, tako bi se obračunavala i za porodičnu i ličnu invalidninu. Usklađivala se. Znači, ima vanredno i redovno usklađivanje, isti zakon, član 79. i 80. zakona o PIU, znači, i obećala je, odnosno, resorno ministarstvo i vlada, da će primjena ovog zakona krenuti od 1.7.24. O korištenju parnih lokomotiva u funkciji razvoja lokalnog turizma na području Tuzlanskog kantona razgovarali su danas ministar trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona Denis Bećirović i saradnici sa delegacijom Britanske dobrotvorne fondacije. Sastanak je organizovan uz posredovanje nekadašnjeg ambasadora Velike Britanije u Bosni i Hercegovini Jana Klifa, budući da u Europi postoji veliki interes za parne lokomotive na području Bosne i Hercegovine, a pogotovo Banovića. Gosti su ponudili besplatnu uslugu stručnjaka iz oblasti željezničkog turizma. Preduslov za razvoj, rečeno je ovom prilikom, su poboljšani pristupi, prateća infrastruktura kao i fiksan red vožnje turističke željeznice na koji bi se mogli osloniti zaljubljenici u parne lokomotive. Parne lokomotive još uvijek su u funkciji u rudnicima Banovići i Kreka. Održana je sjednica Zakonodavno-pravne komisije Skupštine Tuzlanskog kantona. Razmatrana je između ostalog prijedlog o izmjenama Zakona o socijalnoj zaštiti i spašavanju ljudi i materijalnih dobara od prirodnih i drugih nesreća. U dalju skupštinsku proceduru su upućene izmjene Zakona o socijalnoj zaštiti, zaštiti civilnih žrtava rata i zaštiti porodica sa djecom. Članovi Zakonodavno-pravne komisije Skupštine Tuzlanskog kantona podržali su između ostalog izmjene i dopune Zakona o državnoj službi, kojima su precizirani razlozi za razrješenje osoba koje nisu državni službenici, a čiji je radno-pravni status regulisan ovim zakonom. To su rukovodioci samostalne kantonalne uprave, rukovodioci samostalne kantonalne upravne organizacije, rukovodioci kantonalne uprave i kantonalne upravne organizacije koji se nalaze u sastavu ministarstava na TK. Zatim su tu rukovodioci koji se nalaze u sastavu gradske, odnosno općinskog vijeća. Ovim izmjenama propisana su prava, ali i obaveze državnih službenika koje podrazumijevaju. Prave obaveze državnih službenika miruju u slučaju kada su izabrani u predstavničke organe vlasti, a što do sad nije bilo regulisano. Žalba uložena rješenje o postavljenju državnog službenika ne odlaže izvršenje rješenja. Pored pripravnika lica na stručnom osposobljavanju, lica koja su primljena u radu, odnosno određeno vrijeme, ne podliježu probnom radu. Zatim je propisano da se odredbe nespojivosti sa dužnostima državnih službenika primjenjuju i na namještenike. Također je propisano da vlada kantona će formirati žalbeno vijeće za namještenike koji će odlučivati u drugom stepenu o pravima i obavezama i odgovornostima namještenika iz radnog odnosa, a i u vezi sa radnim odnosom. Na sjednici su između ostalog podržane i izmjene o dopunama Zakona o plaćama i naknadama izabranih dužnosnika, nosilaca izvršnih funkcija i savjetnika u organima zakonodavne i izvršne vlasti Tuzlanskog kantona, a razmatran je i prijedlog autentičnog tumačenja članova 6 i 7 o plaćama i naknadama policijskih službenika u Tuzlanskom kantonu. Članovi Komisije za obrazovanje i nauku podržali su izmjene zakona o osnivanju javne ustanove Zavod za odgoj i obrazovanje osoba sa smetnjama u psihičkom i tjelesnom razvoju. Zatim odluku o pripajanju javne ustanove Mješovita srednja rudarska škola Tuzla javnoj ustanovi Mješovita srednja građevinsko-geodetska škola Tuzla. Na sjednici Komisije za obrazovanje i nauku Skupštine Tuzlanskog kantona razmatrani su i podržani prijedlozi o izmjeni zakona o osnivanju javne ustanove Zavod za odgoj i obrazovanje osoba sa smetnjama u psihičkom i tjelesnom razvoju. Produžili smo školovanje djece ove kategorije do 21. godine, čime se u Tuzlanskom kantonu uvodi četvrti nivo obrazovanja za ovu djecu. Usvojili smo odluku o spajanju dvije srednje škole, Mješovita srednja rudarska škola Tuzla i Mješovita srednja građevinsko-geodetska škola Tuzla, radi smanjenja
broja učenika. U jednoj od srednjih škola nismo više imali ni jednog učenika. Ove škole se spajaju, tako da dolazi i do smanjenja troškova i do toga preuzimanja obaveza radnika i svega onoga što je u skladu sa pripajanjima škola. I danas smo usvojili godišnji izvještaj o radu Pedagoškog zavoda Tuzlanskog kantona za 2023. godinu. Komisija je upoznata i sa zaključkom Skupštine u vezi sa zahtjevom za davanje autentičnog tumačenja članova 78 i 79 Zakona o predškolskom odgoju i obrazovanju. Danas je održana sjednica općinskog vijeća Doboj Istok. Prihvaćeni su izvještaji o izvršenju budžeta općine i utrošku budžetske rezerve u prošloj godini. Danas su razmatrani i prihvaćeni izvještaji o radu u prošloj godini dječjeg obdaništa, doma zdravlja, centra za socijalni rad i općinske izborne komisije. I 36. sjednica općinskog vijeća Doboj Istok je bila sjednica bez puno rasprave. Sve što je bilo na dnevnom redu je uglavnom usvajano ili bez rasprave ili uz minimalnu raspravu jednoglasno ili većinom glasova. Vijećnici su bez rasprave jednoglasno podržali odluku o prihvatanju prava svojine na tri parcele u Klokotnici i odluku o zamjeni nekretnina. Većinom glasova su podržani izvještaj o realizaciji budžeta općine i utrošku budžetske rezerve u prošloj godini. Prihvaćeni su izvještaje o radu u prošloj godini javnih ustanova, dječje obdanište, dom zdravlja Doboj Istok uz pohvale za rad, centar za socijalni rad i općinske izborne komisije. Vijećnici su prihvatili informaciju o realizaciji programa rada općinskog vijeća za tri mjeseca tekuće godine. Prihvaćen je i zaključak o legalizaciji jednog stambenog objekta, naknadno uvršten na dnevni red sjednice, data je saglasnosti i turističkoj zajednici o korištenju jednog poslovnog prostora. Akademija izvrsnosti Most Istok Zapad u Bosni i Hercegovini je značajan događaj koji je u fazi završnice akademije, a koja je počela prije nešto više od 6 mjeseci. U više od 10 gradova je održana besplatna jednodnevna akademija izvrsnosti za mlade od 18 do 35 godina. Cilj ovakvih akademija je motivacija mladih da budu aktivni u svom lokalnim zajednicama kao i korisni članovi društva. Akademija je počela danas i trajaće do nedjelje. Danas počinjemo sa završnom akademijom koja će okupiti one najistaknutije učesnike iz tih gradova. I evo, iako je ovo završnica, ja kažem u stvari to je jedan dobar početak, jer sada tek najavljujemo kroz naše zaključke aktivnosti koje treba da dovedu do implementacije svega toga o čemu smo i govorili. U organizaciji muftijstva Tuzlanskog, Behrambegove medrese i Medžlisa islamske zajednice Tuzla sinoć je održana promocija trilogije profesora Mehmed Ali Hadžića. Radi se o knjigama sa Božjim poslanicima i vjesnicima, mir s njima, sa ljudima i događajima i sa Kur'anom mudrim i hadisom časnim. Autor Mehmed Alija Hadžić je istakao da su ove knjige nastale u teškom periodu njegovog života, no da tog perioda nije bilo, one ne bi bile ni napisane. Što je najvažnije, metodološki je možda jedinstvena kod nas ovdje, jer je u svakog Božijeg poslanika, pored značenja njihovih imena, njihovog spominjanja u Kuranu časnom, hadisu, u tradiciji, donesene su i karte i mape, tako da se da čitalac može da vidi gdje su ti poslanici živjeli, kud su se kretali. Druga knjiga nosi vrlo interesantnu poruku, a to je da život nije vrijeme koje teče, nego ljudi i događaji koji se pamte, jer to je ono što od života zadržimo za sebe, a sve drugo prođe, naglasio je autor Hadžić. Moto te knjige je svemir je Kur'an koji šuti, Kur'an je svemir ili kosmos koji govori, a Božji poslanik je Kur'an koji zemljom hodi. Promocija u Behrambegovoj medresi je 4. promocija trilogije profesora Mehmed Alije Hadžića u Bosni i Hercegovini. Ove 3 knjige zapravo jedno veliko blago koje nam je ostavio profesor Mehmed Alija Hadžić. U njima možemo pratiti autora Mehmed Aliju Hadžića kao
hatiba, kao muallima, kao imama, kao vjeroučitelja, kao profesora, kao diplomatu na koncu, čovjeka koji je zaista ostavio jedan neizbrisiv veliki trag u našoj islamistici. Profesor Hadžić se aktivno politički angažirao u razdoblju od 1990. do 1996. godine. Bio je jedan od idejnih pokretača i prvi direktor Instituta za izučavanje i Instituta za islamsku tradiciju Bošnjaka. Naredne minute dnevnika rezervisane su za sportske aktuelnosti. Sa mnom u studiju Dino Dropić. Dino, koje su to aktuelnosti današnjeg dana? Mnogo je sportskih aktuelnosti koji su obilježile današnji dan. Svakako u fokusu sport dnevnika je muška rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine. Danas smo saznali konačan spisak reprezentativaca za mečeve sa Portugalom u okviru baraža za svjetsko prvenstvo naredne godine. Dino, hvala ti. Svakako preporuka našim gledateljima i slušateljima da ostanu u sportske minute, pogledaju te sportske aktuelnosti, nakon toga i vremensku prognozu. Odmah nakon dnevnika slijedi novo izdanje emisije U fokusu.